Uspomenana Mirka Tatalovića Ćiru, čoveka koji je ostavio veliki trag u pozorišnom životu Nove Pazove, Staropazovačke opštine pa i šire, čuva se kroz manifestaciju Ćirini pozorišni dani. Organizator je istoimeno amatersko pozorište. Sjećanje na Mirka uvek postoji, mi baš se trudimo da osvježimo to na njega i gde god pričamo o tome, o festivalu, mada nisam zadovoljan odzivom publike nijedne godine. Prve godine je možda bilo najviše publike, posle ne znam zbog čega, ali sve manje. Nova Pazova nema tradiciju. Mi sa ovim festivalom pokušavamo da uvedemo, ulaz je slobodan. Ovogodišnji festival donosi 6 predstava. Biramo goste većinom gde je pokojni Mirko radio, on je nekad radio s Pećincima. Ne možemo uvek tako, ali pokušavamo da objedinimo njegove saradnike da dođu. Četvrte Ćirine pozorišne dane otvorio je pozorišni i filmski glumac Nebojša Ilić, čiji su teatarski počeci također bili u amaterskom pozorištu. Hoću da vas pozdravim i da vam prenesem svoje osjećanje radosti da vidim da se ljudi okupljaju u pozorištu. Sada su izazovi sve veći, gledamo razne stvari na televiziji, pozorište je u najvećoj meri lično i nekako mi se čini da je ta pozorišna umetnost toliko žilava da je više ništa ne može uništiti. Ne živi ona džabe nekoliko hiljada godina. Gost je govorio stihove Ljubiše Bačića, glumca Atelja 212, a zatim su nastupili amateri iz Pećinaca sa predstavom Virus u režiji Slobodana Stankovića. Marta Stojana. Hoćeš li da se udaš za mene? Da! S obzirom na to da je u Novoj Pazovi aktivna i dečija dramska sekcija, u subotu u podne na programu je bila predstava domaćina Taj ludi svet, dok se predstave za odrasle igraju od 20 časova. Nakon dramskog studija Branko Radičević sa predstavom Bilo jednom u Sremu, sljedećeg petka dolazi Beogradski teatar 5 sa predstavom Buba u uhu, u subotu će Staropazovčani izvesti Večeru budala, a u nedjelju 12. juna organizatori će zatvoriti festival sa predstavom Nije čovjek ko ne umre.